Dobar dan, poštovani gledalci. 18:30, vreme za Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu za utorak 18. jun. O najaktuelnijim događajima u gradu i opštinama okruga u narednih 30 minuta. Tema dana u svim medijima je polaganje završnog ispita za osmake, ne zbog toga što je danas bio, već zato što nije bio test iz matematike. Detaljnije o tome tokom emisija, a evo i ostalih vesti dana. Osmacima odloženo polaganje testa iz matematike. Završni radovi na crpnoj stanici Berilovac. Pirot jedan od tri grada sa najviše dobrovoljnih davanja krvi. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Polaganje testa iz matematike u okviru završnog ispita za osmake, koje je bilo zakazano za danas, odloženo je za četvrtak od 9 do 11 sati, saopšteno je iz Ministarstva prosvete. Nezvanično mediji prenose da je polaganje odloženo zbog navodnog curenja testova. Zvanični detalji odlaganja ispita iz matematike za sada nisu poznati. Termin održavanja kombinovanog testa sa pitanjima iz hemije, fizike, istorije, geografije i biologije neće se menjati, ovaj test osmaci će polagati sutra. Sve ostale aktivnosti u vezi sa upisom učenika u srednje škole nastavljaju se po utvrđenom kalendaru upisa. Podsećamo, osmaci su polaganje završnog ispita počeli juče kada su polagali test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Dakle, ove godine dan duže za polaganje završnog ispita i završni ispit će se završiti polaganjem testa iz matematike koji je, čuli ste, odložen za četvrtak. A pri kraju su radovi na izgradnji crpne stanice Berilovac u Pirotu. Završne radove danas je obišao gradonačelnik Pirota sa svojim saradnicima. Prema Vasićevim rečima, radovi će biti završeni 1. jula ove godine, kada će biti puštena u rad oprema vredna 1,7 miliona evra. Ovde se pravi maltene nova fabrika vode. Nikad nismo imali probleme sa bakteriološkom neispravnošću vode, što je posebno značajno, ali smo imali probleme u slučaju velikih padavina sa zamućenjem. Sada ni tih problema više nećemo imati. Ovde se instaliraju novi filtri. Imamo novu rezervu vode za ispiranje tih filtra ako dođe do takvih problema i ja mislim da je to značajan napredak za kvalitetno snabdevanje svih građana. Ono što je meni posebno interesantno kada sam razgovarao sa ljudima iz Zavoda za zaštitu zdravlja, odnosno Zavoda za javno zdravlje, što su mi rekli da se i kvalitet vode poboljšao s obzirom da su ispune poput antracita i još nekih poboljšale kvalitet vode, jer smo mi uvijek imali dobru vodu sa kavaka, a ovde je voda bila takođe ispravna, ali su neki mislili da je sa kavaka bolja. Sad je nivo kvaliteta vode koji će ovde snabdevati grad potpuno isti kao voda sa kavaka. Direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić kaže da će na taj način biti unapređen kvalitet vode u Pirotu u skladu sa pravilnikom o kvalitetu vode. Mi nikad nismo imali prevelikih problema, kažem, kada je kvalitet u pitanju. Mi nemamo teške metale, nemamo arsen, nemamo neke druge stvari koje ima u Vojvodini, ali, kažem, želeli smo da otklonimo i mutnoću i mislim da ćemo u tome svakako uspjeti kada ovo bude, čini mi se, možda za jedno mjesec dana sve gotovo. Pored toga, povećali smo i kapacitet. Znači, do sada smo ovde imali nekde oko 200 litara u sekundi, to je bio kapacitet ovog postrojenja crpnog, a sada ćemo imati 270 litara, tako da će na neki način i grad imati veću količinu vode u letnjim mjesecima kada to bude najpotrebnije. Nova tehnologija koja smanjuje ljudsku grešku na minimum primenjuje se samo u slučaju kada se javi mutnoća vode. Kada nije neophodno, nećemo tretirati vodu nikakvim hemikalijama jer želimo da izvorska voda onakva kakva je dođe do naših potrošača. Ali mešač vode i sva tehnologija koja je potrebna da se ta mutnoća koja može da bude preko 20 centu jedinica da svedemo do jedne stoji nam na raspolaganju. Iz gradske uprave najavljuju mogućnost da se naredne godine počne sa izgradnjom postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Očekujemo do kraja ove godine da
sklopimo ugovor sa investitorom, odnosno sa finansijerom, to bi trebalo da bude KfW banka, a imamo već informacije da su u okviru svojih medija i na nivou Nemačke raspisali konkurs za konsultante. Posao konsultanta je da napravi projektni zadatak i uopšte napravi pripremu za raspisivanje tendera za izvođenje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Vasić očekuje da će do kraja godine potpisati finalni ugovor. Prema rešenju Ministarstva saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, sutra od 9 do 11 i od 12 do 14 sati biće potpuno obustavljen saobraćaj na putu od Niša do državne granice. Saobraćaj će se u vreme potpune obustave odvijati preko petlje Pirot-Istok. Učesnici u saobraćaju treba da poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju, navodi se u obaveštenju izvođača radova, dakle sutra od 9 do 11 i od 12 do 14 sati potpuna obustava saobraćaja na autoputu od Niša do granice sa Bugarskom. Pirot od sutra i zvanično dobija regionalni start-up centar. Svečano otvaranje je u 16 sati, a ovaj centar otvorit će ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović, čiji je kabinet i finansirao ovaj projekat. Osim Pirota, regionalni start-up centri bit će i u Kruševcu i Subotici. Njihova vrednost je 89 miliona dinara. U sportskoj hali K adaptiran je prostor Omladinskog kulturnog centra, gde je sada moderan zajednički prostor za poslovanje, obuku i informacione tehnologije. Pre otvaranja start-up centra ministar će se sastati sa gradonačelnikom Pirota, a potom će zajedno obići kompaniju Tiger Tires, dakle otvaranje start-up centra sutra u 16 sati. Opštini Bela Palanka odobrena su sredstva za realizaciju projekta za unapređenje energetske efikasnosti pod nazivom Rekonstrukcija i energetska sanacija objekta Stara bolnica. Vrednost radova je više od 45 miliona dinara. Ugovor su juče u Beogradu potpisali Aleksandar Antić, ministar rudarstva i energetike, i Goran Miljković, predsjednik opštine Bela Palanka. Ministarstvo će sufinansirati projekat sa 30 miliona dinara, dok će opština Bela Palanka izdvojiti iz budžeta preostali deo sredstava. Predsednik Belopalanačke opštine Goran Miljković izjavio je da je projekat od velikog značaja za ovu opštinu, jer se u zgradi stare bolnice nalazi klub za pružanje edukativnih sadržaja deci i omladini sa smetnjama u razvoju. Projekti unapređenja energetske efikasnosti u ovoj opštini biće realizovani i u zgradi tamošnjeg centra za socijalni rad, ustanovi kulture i u opštinskoj upravi, rekao je Miljković. U Nišu će sutra biti predstavljen razvojni program EU-PRO. Zainteresovanim organizacijama za podršku poslovanju biće predstavljeni javni pozivi za projekte koji treba da doprinesu konkurentnosti i održivosti poslovanja malih i srednjih preduzeća i preduzetnika u regionu Šumadije, Zapadne, Južne i Istočne Srbije. Među 99 opštine i gradova koje će biti uključene u ovaj program su i grad Pirot i opštine Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka. Evropska unija će putem poziva unaprediti poslovanje preduzeća sa 600.000 evra. Javni poziv otvoren je do 10. jula. Pravo učešća, između ostalih, imaju regionalne razvojne agencije, biznis inkubatori, klasteri, poslovna udruženja, privredne komore i obrazovne institucije. Primena vaspitnih naloga u Pirotu počela je početkom ove godine, sve na tome se radilo i u toku 2018. a u gradskoj upravi Pirot danas je o ovoj temi održan okrugli sto. Predstavljeni su rezultati projekta koji je dakle započet prošle godine, a odnosi se na primenu ove mere prema maloletnim učiniocima blažih krivičnih dela. Svrha primjene vaspitnih naloga je podrška detetu sa problemima u ponašanju kako se protiv njega ne bi pokretao krivični postupak i da bi se uticalo da u buduće ne čini krivična dela. Prema rečima direktorke Centra za socijalni rad Marije Vasić, u ovoj oblasti veoma je važno preventivno delovanje. Želimo da maloletna lica koja su načinila neko krivično delo ili prekršaj spasimo od sudskih postupaka, a ipak delujemo preventivno da se takvo krivično delo ne ponovi. Poslednjih godina je na sreću Pirot grad koji je
imajući u obzir da je ranije radio razne programe preventivnih aktivnosti, nema, na sreću, kažem, krivična dela koja su teška krivična dela i sa fatalnim ishodima naročito, tako da mislimo da maloletnička delinkvencija u Pirotu drži jedan nivo od ranijih godina, da nije u porastu i da je to izuzetno dobro kako za grad, tako, kažem, i za mlade ljude sa kojima se radilo prethodnih godina na prevenciji asocijalnog ponašanja. Prema rečima Marijana Savića iz Policijske uprave Pirot, u prvih pet meseci ove godine izvršeno je 49 krivičnih dela od strane maloletnih počinilaca. Vaspitni nalozi mogu se primeniti za krivična dela za koja je propisana novčana kazna ili kazna zatvora do 5 godina, a mere su izvinjenje oštećenom, pomirenje, društveno koristan rad, pohađanje određenih kurseva i programa i naknada štete. Na današnji dan imamo 88 zavedenih lica, maloletnih počinilaca krivičnih dela u odnosu na prošlu godinu, kada je također na današnji dan bilo 122 evidentiranih lica. Dakle, pokazujemo smanjenje u tom delu, obzirom da više javno tužilaštvo pokriva ceo Pirotski okrug. Ishodno temi, ja sam izvukla podatke za prošlu godinu, ne mogu da se pohvalim brojem primenjenih vaspitnih naloga, imajući u vidu da smo mi u 3 predmeta prema 4 lica primenili vaspitni nalog, normalno uz ispunjenje svih zakonskih uslova. Izrečeni su ono što je i do sada tendencija pokazivala, prema 3 lica vaspitni nalog redovno pohađanje škole, radi se o licima koje pohađaju srednje škole u Pirotu i u Babušnici, a prema 2 lica nadoknada štete. Projekat primjena vaspitnih naloga u lokalnoj zajednici realizuje se u 9 lokalnih zajednica u Srbiji, među kojima i grad Pirot. Projekat je počeo sredinom prošle godine i trajeće do kraja oktobra ove godine. Realizuje ga Centar za socijalno-preventivne aktivnosti GRIG uz podršku UNICEF-a. Pirot opština koja vrlo u fokus stavlja decu, porodicu i mlade i samim tim vrlo su fokusirani na razvijanje i preventivnih programa i različite inovacije vezane za usluge, pa samim tim i realizaciju vaspitnih naloga. I ono što je nama zapravo bilo jako bitno jeste da oni za početak prepoznaju koje to već resurse oni već imaju, čime već raspolažu u zajednici, onda nekako posle toga uz sve obuke nekako je išlo lakše i išlo prirodnije razvijanje tih samih usluga, pa tako imamo i savjetovalište u okviru Doma zdravlja i razne neke planove sa njima kako ćemo dalje razvijati te usluge u zajednici. Kod primene vaspitnog naloga važno je koristiti raspoložive resurse u lokalnoj zajednici. U Pirotu se vaspitni nalozi za sada realizuju u sportskom centru, javnom preduzeću Komunalac i gradskoj organizaciji Crvenog krsta. Crveni krst Srbije nagradio je grad Pirot plaketom Najhumaniji grad za afirmaciju i rad na omasovljavanju dobrovoljnog davalaštva krvi u 2018. godini. Ovo značajno priznanje je podsticaj za dalji rad, kažu u Crvenom krstu Pirot. Pirot po rezultatima ostvarenim u prošloj godini našao se među 3 grada u Srbiji sa najvećim brojem dobrovoljnih davanja krvi. Plaketa Najhumaniji grad za afirmaciju i rad na omasovljavanju dobrovoljnog davalaštva krvi u 2018. kažu u Crvenom krstu potvrda je višegodišnjeg predanog rada u humanoj misiji koju obavljaju. Mi smo se stvarno trudili primjenom novog zakona, obzirom da je Pirot bio pilot projekat, da omasovimo što je više moguće dobrovoljno davalaštvo krvi, jer o značaju krvi i dobrovoljnog davalaštva ne treba ni pričati, to je već svima jasno. I nekako smo uspjeli da se snađemo, kažem, u ovoj novoj situaciji, da budemo 3. grad koji spada u najhumanije gradove po pitanju dobrovoljnog davalaštva krvi. Crveni krst dugi niz godina radi sa volonterima i mladima koji već sa sticanjem punoletstva postaju aktivni dobrovoljni davaoci krvi. Tako da sa već navršenih 18 godina mogu da daju krv i samim tim organizujemo akcije u srednjim školama, imamo 2 puta godišnje u svim srednjim školama. To su, da kažemo, maturanti koji već budu punoletni i počinju sa davalaštvom. Obavezne akcije dobrovoljnog davalaštva krvi Crveni krst Pirot organizuje sa transfuzijom iz Niša 3 puta mesečno, dok je broj realizovanih akcija tokom 1 meseca daleko veći i zavisi od potreba. Podaci Komisije za utvrđivanje posledica NATO bombardovanja po zdravlje ljudi u Srbiji bili bi osnov za eventualnu tužbu države protiv alijanse.
Takvog zaključka još nema, ali bit će presudni za advokate koji se bave ovim problemom od javnog interesa, rečeno je u Nišu na drugom međunarodnom simpozijumu o posledicama bombardovanja Srbije osiromašenim uranijumom. Italijanski advokati koji su dokazali povezanost uranijuma i kancerogenih oboljenja daće podršku srpskim službama koje će pisati tužbe protiv država članica NATO-a, kaže organizator skupa i advokat Srđan Aleksić. Simpozijum su pratile i kolege iz televizije Zona Plus iz Niša. Više od 20 naučnika iz Srbije, Italije, Nemačke, Irske, Rusije, Švajcarske i Grčke prezentuju u Nišu svoje radove o posledicama bombardovanja Srbije osiromašenim uranijumom. Cilj je da dokažu povezanost NATO bombardovanja 1999. godine sa sve većim brojem obolelih od malignih bolesti. Za nišku inicijativu pokretanja tužbe protiv 10 članica NATO pakta važnu ulogu ima advokat Angelo Fiore Tartaglia, koji je pred italijanskim sudovima zastupao italijanske NATO vojnike obolele nakon boravka na Kosovu. On je spreman da našim advokatima, našem pravosuđu pomogne i dostavi svu potrebnu dokumentaciju, sva ta veštačenja i da zajedničkim snagama uspemo i da mi naše građane zastupamo pred nekim međunarodnim ad hoc sudom, pred njihovim nacionalnim sudovima, tih zemalja koje su zbombardovali ili pred domaćim sudom ovde u Srbiji. Radi se o velikom javnom interesu. Mi moramo da sačekamo zaključak naše komisije, jer bez tog zaključka mi ne možemo da podnesemo tužbe i ne možemo ozbiljno da se bavimo ovom problematikom, jer su nam potrebni dokazi i ono sve na način na koji rade italijanski advokati i italijanski sudovi. Bivši italijanski vojni pilot Domenico Leggero se godinama bori da dokaže istinu o posljedicama osiromašenog uranijuma po zdravlje vojnika u svjetskim misijama. Naveo je da je u Italiji bilo više od 80 sudskih postupaka, te da su svi ti procesi dobijeni, a presude su bile u korist vojnika i osuđujuće za Ministarstvo odbrane Italije. Sudska praksa kojom su vojnici dobili velika obeštećenja bi mogla da se prenese u Srbiju, kaže Leggero. Ima naučnih dokaza i to je potvrdila JARP i Međunarodna medicinska ustanova. Samo mi moramo da vidimo da li nam je mentalni sklop dotle stigao da shvatimo da postoji rešenje. Međunarodni simpozijum se ove godine održava uz podršku državnih ministarstava, raznih naučnih instituta, što je dobar signal, zaključuju učesnici drugog simpozijuma. U međuvremenu je dosta toga urađeno. Pokrenuta je međunarodna stručna javnost, znači pored domaće. Vidimo i po prisustvu stranih medijskih kuća da je veliko interesovanje za ono što se danas dešava u Nišu. Ono što smo na samom početku izneli i što je negde i cilj i moto ovog simpozijuma je da se borimo istinom do pravde. 20 godina je prošlo i prvi put vaše rukovodstvo napravilo ogromni miting čak u Nišu. Znači, to nije bilo nikada. Znači, i vaši ljudi su svesni da ne smemo niti zaboraviti, niti oprostiti. I zbog toga svake godine mi pravimo te manifestacije i te naučne skupove, konferencije na različitim nivoima, da bi sada i vlast i Srpska podržala te inicijative. Na ovom skupu se promovišu i stručne knjige, premijerno prikazuje dokumentarni film Uranijum – moja priča, a najavljeno je i snimanje dokumentarnih emisija o posljedicama bombardovanja po zdravlje ljudi koje će raditi francuski i nemački novinari. Gama lakih komercijalnih i dostavnih vozila ruskog proizvođača GAZ sada u Srbiji ima svoj prvi ovlašćeni prodajno-servisni centar na Balkanu. Za ove potrebe čačanska autokuća Interauto kao ekskluzivni zastupnik GAZ-a otvorila je novi, savremeno opremljeni objekat u beogradskom naselju Borča na Zrenjaninskom putu. Saradnja Interauta i ruskog GAZ-a započela je u oktobru 2017. Od tada praktično počinje i veća prisutnost vozila ovog poznatog ruskog proizvođača iz oblasti autoindustrije na drumovima Srbije.
Zbog sve veće zainteresovanosti, pre svega srpskih privrednih društava, koje u svom voznom parku treba da imaju ovu vrstu vozila za ruski brend, bilo je neophodno otvoriti jedan ovakav specijalizovani autocentar. Danas je za nas veoma važan dan. Otvaramo veliki autosalon na Balkanu. Veoma poštujemo našu partnersku kompaniju Interauto, koja nam je još jednom pokazala da sigurno ide napred i ostvaruje planirane ciljeve. Svi zaposleni u Interauto su dobro obučeni i već za nedelju dana imamo novi zajednički trening. Ovom prilikom Elena Šurtigina, vlasniku Interauta Miliji Kostić, uručila je i sertifikat kojim GAZ potvrđuje da je Interauto ispunio sve neophodne standarde za prodaju i servisiranje ovih vozila i tako stekao status ekskluzivnog distributera GAZ programa. Ovo je prvi jedini centar na Balkanu. Mi imamo ambicije za širenje na susedne republike, ali o tom potom polako, idemo korak po korak. Od sledeće godine GAZ automobili će imati Euro 6 motore sa Volkswagenove Euro 6 motore koji su prepoznatljivi na našem tržištu, mada do sada GAZ imao izvanredne motore. To trenutno u GAZ ugrađuje američki Cummins koji je broj jedan proizvođač dizel motora u svetu, a pre njega je bio austrijski Star. Tako da godinama oni odličan proizvod plasiraju na naše tržište. Svečanom skupu povodom zvaničnog početka rada jedinog specijalizovanog GAZ prodajno-servisnog centra na ovim prostorima prisustvovali su brojni privrednici iz čitave Srbije kao i predstavnici državnih organa. Okupljenima su se obratili i Juri Agapov ispred Ruskog trgovinskog predstavništva u Srbiji i predsednik Beogradske opštine Palilula Aleksandar Jovičić, na čijoj teritoriji se inače ovaj moderni autocentar i nalazi. Veoma mi je drago da primetim napredak u rusko-srpskim odnosima, ne samo u oblasti poljoprivrede. Sa svoje strane mogu da izrazim nadu da će se u budućnosti još više razvijati privredni i drugi odnosi dve države. Puno srca, dobrodošli ste ovdje i nadam se da ćete vašim konekcijama i vezama apelovati na sve ostale privrednike da dođu na našu lepu Palilulu, u naš glavni grad, takođe i da otvaraju svoja predstavništva. Želim da se zahvalim i GAZ-u što ste prepoznali predanost i odgovornost ovih ljudi i stekli poverenje da investirate u našoj opštini i u našem gradu. Hidroulična kiperska tovarna i hladnjačarska nadogradnja se radi u Srbiji, a GAZ i Interauto zajednički ističu da ova vozila imaju prednost u odnosu na slične iz svoje klase, jer odnos cene i kvaliteta kao i troškovi održavanja su veoma privlačni za srpske kupce, pre svega iz različitih grana privrede. Toko ove nedelje u našem programu Osmaci, ali njihovi roditelji mogu saznati detalje o upisu u Pirotske srednje škole. Danas govorimo o odeljenjima koje će biti upisana u Pirotskoj gimnaziji u narednoj školskoj godini. 140 mesta ima u ovoj školi za buduće srednjoškolce. U gimnaziji će biti upisano 5 odeljenja učenika prvog razreda. Planom upisa za školsku 2019-2020. godinu upisat ćemo 140 učenika, dva odeljenja, odnosno 60 učenika društveno-jezičkog smera, 30 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera, jedno odeljenje takođe prirodno-matematičkog smera sa delom nastave na francuskom jeziku, takođe 30 učenika i jedno odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Završen je prijemni ispit za upis u odeljenje učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku i za upis u bilingvalno odeljenje. 25 njih je položilo ispit, a što se tiče odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, za sada imamo njih 15. Ukupan broj, odnosno maksimalan broj učenika je 20. Mi smo spremni i kadrovski i tehnički za rad sa ovim odeljenjem, odnosno sa ovim učenicima, zahvaljujući i gradskoj upravi i Ministarstvu prosvete. Mi smo tokom ove godine dobili puno računara novih, kompletne konfiguracije.
Osim konstantne nabavke nove opreme, Krstić ističe i kontinuiranu edukaciju nastavnog kadra. U toku školske godine na izmaku gotovo polovina od ukupnog broja učenika ove škole učestvovala je na takmičenjima, dodaje direktor gimnazije. Galerija Čedomir Krstić u svom vlasništvu ima tri legata. Uskoro dobija još jedan, na ovaj način se povećava i fond ove ustanove kulture. Fond Galerije Čedomir Krstić sadrži tri legata sa slikama akademskih slikara rodom iz Pirota. Legat Čedomira Krstića, po kome i nosi naziv institucija, legat Radomira Antića i Milene Mijalković Nikolić. Tu je i bogata umjetnička zbirka nekadašnje industrije odeće 1. maj. Iz godine u godinu fond ove ustanove kulture postaje bogatiji. Čini mi se da je ta neka pozitivna klima koja je ovde u galeriji nekako uslovila da počnu ljudi da razmišljaju i poklanjaju slike galeriji i stvara se jedan vrlo zavidan fond koji će možda nekada prerasti u neki muzej savremene umetnosti, što bi ja iskreno volela i mislim da imamo sve uslove. Galerija će krajem juna dobiti još desetak slika poznatog srpskog slikara i portretiste Slobodana Sotirova. Ovog leta će se desiti, tačnije 25. juna, Slobodan Sotirov, koji je Piroćanac, slikar koji je živeo i radio u Beogradu, u Švajcarskoj na strani, nažalost preminuo. Njegova porodica poklanja galeriji legat od 10 slika. Mi ćemo na otvaranju izložbe potpisati ovaj ugovor o poklonu i svakako prihvatiti sve uslove o čuvanju ovog legata, o njegovom izlaganju, i publika će imati prilike pored izložbe od 25. juna do 15. jula imaće prilike da vidi i koje su to slike iz legata. Direktorka galerije najavila je i posetu Pirotu Anite Krstić, ćerke Čedomira Krstića, čije ime nosi ustanova. Ona je bila iznenađena kada smo rekli da su te slike izložene, da su zaista na uvid javnosti. Ona je to poklonila negde 2002. godine, ali je mislila da to je sastavni deo depoa i tako dalje. I ovog puta će doći, bit će gost grada, da pogleda kako se čuva legat, kako izgledaju slike. Imamo obećanje da ćemo dobiti možda još neku sliku iz njegove arhive, što bi nam bilo posebno drago. Opet u pripremi je jedna velika izložba Čedomira Krstića u saradnji sa Galerijom Arte iz Beograda. Izložba retrospektivna bit će najpre u Beogradu, a iza toga imaće prilike Piro da vidi celokupan njegov opus i nadam se posle toga opet neki poklon. Podsećamo, fond Galerije Čedomir Krstić pored tri legata čine slike, grafike, skulpture, unikatna keramika, fotografije, plakati i predmeti primenjene umetnosti u različitim tehnikama i medijima. Mališani i vaspitačice iz vrtića Bambi predškolske ustanove Čikajova Zmaj, koji su osvojili prvo mesto na nagradnom kreativnom konkursu regionalne deponije Pirot povodom obeležavanja Svetskog dana zaštite životne sredine, sutra će primiti direktor ovog preduzeća Nebojša Ivanov. Njihov rad, magarence, biće zaštitni znak ovog preduzeća. Prijem je u 10 sati, sve to zabeležit će i naša ekipa. I to bi bilo sve u večerašnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.